Poštovani gledaoci, dobroveče, ja sam Zana Džubur, u Dnevniku 3 gledajte. Federalna vlada potpisala ugovor o nabavci pola miliona doza vakcina Sinopharma. U Tirani samit lidera Zapadnog Balkana, u fokusu ekonomija i regionalna saradnja. Konačna presuda suda BiH za ratni zločin u Hadžićima, 42 godine zatvora. Biden u Evropi, prva stanica Velika Britanija. Federalna vlada potpisala je ugovor o nabavci 500.000 doza kineske vakcine Sinopharm. Premijer Federacije Fadil Novalić kaže da zbog klauzule tajnosti iz ugovora vlada ne može iznositi više informacija kao ni rok moguće isporuke. Ugovor za nabavku vakcina za kanton Sarajevo još nije potpisan. Ugovor za nabavku 500.000 kineskih vakcina je za Federaciju Bosne i Hercegovine potpisan, ali rok isporuke nije poznat. Federalni premijer se poziva na klauzulu iz ugovora. Dodaje da Ministarstvo civilnih poslova Bosne i Hercegovine direktno pregovara o nabavci 1.200.000 doza vakcine Pfizer. Ono što je veoma bitno kazati jeste da je vlada Narodne Republike Kine odobrila izvoz Federaciji Bosne i Hercegovine svih pola miliona doza vakcina. Pfizer pokušamo nabaviti u saradnji sa državnim nivom, a sa vladom kantona Sarajevo radimo na nabavci Sputnik V preko Ruskog fonda. Kanton Sarajevo i vlada Federacije Bosne i Hercegovine potpisali su sporazum o zajedničkoj nabavci Sputnik V vakcina. Međutim, nakon što je kantonalna vlada, kako tvrdi, osigurala direktnu nabavku 500.000 vakcina, federalna je odbila da potpiše ugovor za njihovu nabavku. Želim naglasiti da je za nabavku Sputnika V struka tražila određena dodatna pojašnjenja. I zaista nam nije jasno zašto kanton Sarajevo smeta, odnosno zašto kantonu Sarajevo smeta ono što traži struka i zašto bespotrebno uznemirava javnost. Morate njih pitati zašto su odustali. Razloge koje su naveli mi ne smatramo ozbiljnim i stvarnim razlozima. Posebno mi je zanimljiv razlog koji su naveli kada su rekli da su oni po nekoj anketi za koju mi mislimo da ne postoji, među građanima otkrili da građani ne žele Sputnik vakcinu, a žele Sinopharm vakcinu. U Zavodu za javno zdravstvo Federacije Bosne i Hercegovine tvrde da su saglasni sa nabavkom ruske vakcine, ali da su problematični uslovi pod kojima bi ono stizalo u Bosnu i Hercegovinu. Znanstvena istraživanja za sada ne daju dovoljno uvjerljivih dokaza da je moguće cijepiti 90 dana nakon, jer smo do sada cijepili sa 3 tjedna, sa 21 dan Sputnikom. To je naš prva i osnovna briga. Politička prepucavanja preko zdravlja građana nastavljaju se, kao i obećanja o nabavci novih doza i potpisanim novim ugovorima. Prema najnovijim podacima Zavoda za javno zdravstvo, do sada je u Federaciju Bosne i Hercegovine stiglo ukupno 269.207 vakcina putem COVAX mehanizma i raznih donacija. Sindikat radnika u zdravstvu u kantonu Sarajevo i sindikat Univerzitetskog kliničkog centra Sarajevo protestovali su u Sarajevu zbog nepotpisivanja novog granskog kolektivnog ugovora o pravima i obavezama poslodavaca i radnika u oblasti zdravstva za područje kantona Sarajevo. Poručili su da žele na miran i dostojanstven način javno ukazati na nezadovoljstvo odnosom vlade prema oblasti zdravstva u cjelini. Ministar zdravstva, profesor Vranić, rekao da neće silaziti, da neće sa nama po livadama razgovarati, da smo sutra on i ja na polisu, pa da ja iznesem šta mi to hoćemo. Mi idemo dalje sa svojim aktivnostima na glavni odbor, skupština, nastava generalnog štrajka, ali generalni štrajk u punom kapacitetu. Dajemo punu podršku ovom sindikatu i idemo u borbu do potpisivanja kolektivnog ugovora zajedno sa njima. Ne smijemo dozvoliti da postoji jedna strašna diskrepanca između određenih koeficijenata. Sasvim znamo, u stvari svi mi znamo prema kolektivnom ugovoru koliko ko treba da dobije, ali ne smijemo dozvoliti da ona bude strašna. Samim tim što taj kolektivni koji treba da se potpiše, za kojeg se mi u stvari i borimo, je u stvari benefit za sve profile u zdravstvu. 30 milijardi eura od Evropske unije za Zapadni Balkan uz jedinstven region, obećanje koje su na samitu u Tirani dobili lideri Zapadnog Balkana.
Tražili su i epidemiološke olakšice za građane pri ulasku u Uniju, a fokus samita bilo je regionalno povezivanje i ekonomski oporavak od posljedica pandemije koronavirusa. Tražimo da digitalni zeleni kartoni iz Srbije, Bosne i Hercegovine, Crne Gore, Albanije i Sjeverne Makedonije budu priznati u Evropskoj uniji i da naši građani s tom potvrdom mogu slobodno da se kreću. To je zahtjev koji su lideri zemalja Zapadnog Balkana predali Evropskom komesaru za proširenje. Oliver Varhej kaže da ova godina treba nositi ime Zapadnog Balkana zbog dobre volje koju Evropska unija pokazuje prema ovim državama. Ipak tvrdi EU ekonomski investicijski plan neće funkcionisati bez regionalnog tržišta. Još nismo stigli do kraja, moramo napredovati do jula kada se održava Berlinski samit. Već vidimo prvi benefit koji će promijeniti život građana, a to je ukidanje roaminga. Mi to imamo u Uniji, za teritoriju cijelog Zapadnog Balkana. To je tek prvi korak. Građani trebaju da putuju samo sličnim kartama. Diplome treba da budu međusobno priznate, a trebalo bi i da se ukinu radne dozvole. A upravo na značaj regionalnog ekonomskog povezivanja ukazao i Zoran Tegeltija, predsjedavajući Savjeta ministara. Sastao se i s albanskim premijerom Edijem Ramom. Tegeltija poručuje da Bosna i Hercegovina ima spremne projekte za EU program IPA 3, koji predviđa 9 milijardi evra državama Zapadnog Balkana u narednih 7 godina. Kaže da bi do kraja godine trebalo da bude operativno pola miliona evra grant sredstava. Svi projekte u oblasti infrastrukture jesu izgradnja autoputa na koridoru 5C kroz Republiku Srpsku prema sjeveru od sadašnje rute gdje se završava autoput pa prema Vukosavlju. Drugi projekat jeste izgradnja rekonstrukcije željezničke pruge od Doboja do Ščamca. I treći projekat jeste izgradnja putne dionice Foča Šćepan Polje. A za domaćina samita premijera Albanije učešće balkanskih lidera jasan je znak provođenja plana Evropske unije i zajedničkog regionalnog tržišta. Rama poručuje da svim državama regiona predstoji težak ekonomski oporavak od posljedica pandemije, te da će on biti znatno usporen ukoliko svi ne budu sarađivali. Vlada Republike Albanije i ja lično od prvog trenutka ostajemo nepokolebljivi da je projekat onog što ja nazivam regionalnim Schengenom za nas najbolje rješenje. To je strateški projekat sa izvanrednim ekonomskim i socijalnim koristima, ali na kraju i politički za cijelu regiju. Prethodni samit održan je u novembru prošle godine, a lideri su se tada dogovorili da ojačaju odnose. Za sada uglavnom samo deklarativno, jer većina otvorenih bilateralnih pitanja koje Evropska unija želi da riješi i dalje imaju pat poziciju. Predsjedavajući predsjedništva Bosne i Hercegovine Milorad Dodik rekao je u telefonskom razgovoru sa američkim ambasadorom u BiH Erikom Nelsonom da uredba Bijele kuće koja se odnosi na Zapadni Balkan nije ni demokratska, niti je u duhu poštovanja ljudskih prava i vladavine prava. Dodik je ambasadoru Nelsonu rekao da je povjerenje Republike Srpske u namjere SAD-a u BiH poljuljano i da bi bilo dobro da se najprije poradi na rehabilitaciji američkog odnosa prema Srbima u cjelini. Predsjednik Sjedinjenih Američkih Država Joe Biden potpisao je izvršno naređenje o dodatnim sankcijama protiv vlasti i pojedinaca koji ugrožavaju mir, sigurnost, stabilnost ili teritorijalni integritet bilo kojeg područja ali i države na Zapadnom Balkanu, saopštila je Bijela kuća. Sud Bosne i Hercegovine donio je drugostepenu presudu u kojem su šestorica optuženih za ratni zločin protiv srpskih civila u logoru Silos i drugim objektima na području opštine Hadžići osuđeni na ukupno 42 godine zatvora. Za ove zločine u ponovljenom postupku sudilo se Bečiru Hujiću, Fadilu Čoviću, Mirsadu Šabiću, Neziru Kaziću, Halidu Čoviću i Nerminu Kalemberu. Kaziću je izrečeno 10 godina zatvora, Hujić i Čović su osuđeni na po 8 godina, Šabić na 6, a Čović i Kalember na po 5 godina zatvora. Osuđeni su za nečovječno postupanje, protivzakonito zatvaranje, uskraćivanje prava na suđenje zatvorenicima i odvođenje na prinudne radove. Za neke tačke su oslobođeni. Prvooptuženi u ovom predmetu, Mustafa Đelilović, nedavno je preminuo, a optuženom šerifu Mešanoviću u odnosu na kojeg je zbog bolesti i razvojem postupak, sud BiH će izreći presudu sutra. Ono što čim smo zaista nezadovoljni je visina tih kazni. S obzirom da se u ovom procesu potvrđeno 24 ubijstva, šta da kažete, šta reći tim porodicama tih ljudi koji su ubijeni, zaista, evo, čovjek ostane bez riječi. U Čemernu u opštini Iljaš obilježena je 29. godišnjica od stradanja 32 osobe srpske nacionalnosti. Služen je parastos i položeno je cvijeće.
Tužilaštvo Bosne i Hercegovine je podiglo optužnicu protiv nekoliko pripadnika teritorijalne odbrane i armije Republike Bosne i Hercegovine zbog ratnog zločina u Čemernu. Optužnica i tereti da su 10. juna 1992. godine izvršili napad na selo Čemerno te počinili ratni zločin pucanjem, bacanjem bombi, mučenjima, paljenjem pokretne i nepokretne imovine. Došli su od ozgo iz tog pravca, a moja kuća je tamo bila, nazad iz sela je izdvojena. I tako da sam ja uspjela da se sakrijem u pećinu, koja se isto tamo, daleko ne vidi se odavde, nalazi. I ja sam bila trudna 6 mjeseci kad mi muž poginuo. I eto, ja sam bio svjedok i na sudu. Nažalost, suđenje je stalo prošle godine u januaru. U Vitezu je obilježena 27. godišnjica od ubistva nevine djece hrvatske nacionalnosti. Djeca su ubijena granatom ispaljenom sa položaja armije Republike BiH na dječje igralište u Vitezu. U viteškom naselju u Podgradima 10. juna poginulo je 5 djece, a 3 preminulo u bolnici dok je 6 ranjeno. Porodice ubijene djece su, kako kažu, razočarane zbog ignorantskog odnosa javnosti i svih nivoa vlasti prema ovom zločinu, kao i zbog činjenice da do danas niko nije procesuiran. Pa osjećaj tuge da se ništa ne događa u našem gradu, da nema pravde, teško, teško. USKOK je pokrenuo istragu protiv trojice sudija iz Osijeka, Darka Krušlina, Zvonka Vekića, Ante Kvesića, braće Zorana i Zdravka Mamića, te preduzetnika Drage Tadića zbog primanja i davanja gotovo pola miliona eura mita, trgovanja utjecajem te davanje mita za trgovanje utjecajem. Uz istragu pokrenutu nakon istrage u kojima je uz policiju sudjelovao i takozvani poreski USKOK, tužilaštvo je za svu šestoricu zatražilo određivanje zatvora. Evropski parlament usvojio je rezoluciju u kojem je predviđeno da će tužiti Evropsku komisiju zbog njenog neuspjeha u održavanju vladavine prava. Takav spor bi mogao utjecati na dodjelu milijardi eura pomoći Evropskoj uniji. Europarlamentarci su odlučili da će tužba biti podnijeta pred Evropskim sudom pravde ukoliko komisija ne ispuni zahtjev parlamenta. Predsjedniku parlamenta Davidu Sassoliju naloženo je da u roku od 2 nedjelje pozove komisiju da ispuni svoje obaveze iz uredbe, a u međuvremenu će odmah započeti neophodne pripreme za moguću pravnu akciju protiv komisije. Šef diplomatije Evropske unije Jose Borrell poručio je pred Vijećem sigurnosti Ujedinjenih naroda da Unija neće mirovati sve dok zemlje Zapadnog Balkana ne budu dio bloka. U govoru je najavio da će se naredne nedjelje u Briselu održati novi sastanak u okviru dijaloga Beograda i Prištine. Zapadni Balkan je naveo među primjerima duboke angažovanosti Unije gdje su potrebni hitni rezultati. Predsjednik Sjedinjenih Američkih Država Joe Biden u prvoj posjeti Evropi od preuzimanja dužnosti u januaru. Prva stanica mu je Velika Britanija, zemlja domaćin samita G7 koji će biti održan od petka do nedjelje. Jačanje transatlantskog savezništva za američkog predsjednika Joe Bidena jedan je od ključnih motiva njegove prve posjete Evropi. Zadatak mu je ponovo na kolosijek vratiti za vrijeme Trumpove administracije teško narušene odnose između saveznika. Za početak se susreo sa britanskim premijerom Borisom Johnsonom uoči trodnevnog samita G7 u Cornwallu. Očekuje se da će šefu britanske vlade sugerirati da smanji nesuglasice s Evropskom unijom koje prijete da ugroze krhki mir u Sjevernoj Irskoj. Po samom dolasku u Veliku Britaniju, Biden je prvo posjetio američku vojnu bazu Mildenhall u Suffolku. Tijekom sljedećih nekoliko dana sudjelovat ću na sastancima s našim najbližim partnerima. Ova je diplomacija ključna jer niti jedna nacija koja djeluje sama ne može odgovoriti na sve izazove s kojima se danas suočavamo jer se svijet mijenja. Moramo izgraditi zajedničku budućnost. Budućnost u kojoj su nacije slobodne od prisile ili dominacije moćnijih država. Još nedefinirano stanje nakon Brexita i zastoju u dogovoru između Brisela i Londona o granici za evropske zvaničnike je nulto pitanje i za njih će biti ključno tokom samita u Cornwallu.
I dalje vidimo temeljne propuste u provedbi protokola i jednostrane mjere kojima se krše odredbe protokola. Razgovarat ćemo o tome tokom trilateralnog sastanka u Cornwallu. Odlučili smo učiniti sve kako bismo održali mir i stabilnost na otoku Irske. Sve strane su potpisale sporazum, sada ga moramo provesti. Želim da naglasim činjenicu da države članice izražavaju sve veću zabrinutost zbog trenutne situacije, jer je zaista najvažnije provesti odluke. One su pitanje vladavine prava, a to je vrijednost koja nam je zajednička. Lideri će, kako se očekuje, razgovarati o daljim globalnim mehanizmima u borbi protiv pandemije koronavirusa. Na ovom samitu imat ćemo iskrenu raspravu s čelnicima G7. Suočeni smo sa istim univerzalnim izazovima i važnim pitanjima, kakva su pandemija, klimatske promjene, ekonomija. Naredne sedmice je samit NATO-a u Briselu, a potom i susret američkog predsjednika sa liderima Unije. Jedna od tema će biti, kako se očekuje, i Zapadni Balkan. Svoje putovanje po Europi Biden će zaključiti 16. juna u Ženevi, gdje će se sastati sa ruskim predsjednikom Vladimirom Putinom. Sud u Francuskoj osudio je 28-godišnjeg Demijana Tarela na 4 mjeseca zatvora zbog nasrtaja na predsjednika Emmanuela Macrona. Tarel je u utorak ušamario Macrona tokom njegove posjete regiji Tan-L'Hermitage na jugoistoku zemlje. Macron je prišao masi građana da ih pozdravi, a Tarel je zgrabio predsjednika za ruku i ošamario ga. Policija je nakon incidenta privela Tarela, koji prema istražiocima nije bio poznat policiji prije ovog slučaja, a uhapšen je i njegov prijatelj koji je snimio incident. U zemljama Zapadnog Balkana stabilizuje se epidemiološka situacija i ostvaren je napredak u programima vakcinacije, ali ove zemlje moraju još pričekati kada je riječ o slobodnom ulasku u zemlje bloka. Navedeno je to u saopštenju iz Evropske komisije u kojem stoji da je potrebno strpljenje do konačnog stavljanja zemalja regiona na listu sigurnih. Precizirano je da komisija ne želi stvoriti situaciju u kojoj će se građani Zapadnog Balkana tretirati drugačije od ostalih, ali ističu da Evropska unija ne želi ugroziti do sada postignuto u borbi protiv pandemije. Tokom posljednja 24 sata u Bosni i Hercegovini je prijavljeno 55 novozaraženih koronavirusom, u Federaciji BiH 35, u Republici Srpskoj 16 i 4 u Brčko distriktu. Preminulo je 6 osoba, 5 iz Federacije BiH i 1 iz Republike Srpske. U Mostaru je održan 4. sajam braniteljskih zadruga u Hercegovačko-neretvanskom kantonu. Svoje proizvode širokog spektra izložili su branitelji iz više od 50 zadruga iz Hercegovačko-neretvanskog, Srednjobosanskog kantona 10 te Zapadno-hercegovačkog kantona. 70-godišnji Pavo Ivanković iz Neuma nekada se bavio proizvodnjom povrća u plastenicima. Taj je posao prije 12 godina promijenio, a od tada se bavi pčelarstvom. Da sada imam oko 40 košnica, to je eko proizvodnji, dosta mi je pomogla ova zadruga psihički i fizički. Da bi malo došao sebi, ovo sad uradio. Nisam se pokajao i ne bi se mijenjao dok radit ću ovo dok mogu. Boravkom i uživanjem u prirodi te iz vlastitih potreba, Nada Šarić i njen suprug, oboje branitelji, odlučili su educirati se i krenuti u proizvodnju prirodnih i ljekovitih proizvoda. I u zadnje vrijeme radimo na tom da naše sirovine pokažemo svijetu u jednom drugačijem obliku. A jedan od njihovih proizvoda uistinu je drugačiji. To je rakija od bizonske trave. Znači, ona će pomoći lozi da bude puno ljepša, šljivu će izvići da osjećate kao šljivu, a čovjeku pomaže da mu bolje želudac radi. Znači, mirisna i dobrobitna trava. Svi branitelji koji su danas na Mostarskoj šetnici prezentirali iz svojih ruku djela, krenuli su malim koracima. S vremenom su, uz potporu Županijskog ministarstva kroz projekte zapošljavanja i samozapošljavanja, razvoja braniteljskih udruga, OPG-ova i obrta, dobili priliku svima pokazati svoju kreativnost i nadarenost. Imamo negdje oko 25 braniteljskih zadruga koje su sudjelovale u ovim potporama. Imamo negdje oko 150 zaposlenih kroz obrt kao samostalni obrtnici i imamo na 1000 branitelja, poljoprivrednika i OPG-ova koje smo poduprli kroz naše programe jednokratnim potporama. Ovo je jedna
prilika gdje se mogu pokazati da vidimo šta smo to mi branitelji i ostali radili tokom prošle godine, šta smo napravili s našim rukama, šta smo uradili da narod vidi, da oproba i tako. Ovogodišnji je sajam braniteljskih zadruga ponudio pregršt raznolikih rukotvorina i proizvoda, a bio je i prodajnog karaktera. Sadnjom stabala u dvorištu Srednje stručne škole Silvije Strahimir Kranjčević u Livnu danas je završena akcija Zid tolerancije, kojom se željelo promovisati tolerancija i uvažavanje. Aktivnosti u organizaciji OSCA BiH i spomenute škole počele su 21. maja kada su učenici lokalnim motivima oslikavali zid. Rad na ovom zidu je bio tu da potaknemo da ljudi ne stvaraju više te različitosti jedne među drugima i da u školi ne postoji razlika po pitanju vjere i svih ostalih stvari, da smo svi jednaki. Učenici su imali mogućnost da kroz ovaj rad na ovom zidu promiču kulturne vrijednosti, potiču da ljudi surađuju međusobno, da grade kulturu dijaloga. Tamo ima poruka, bez poštovanja nema istinske ljubavi. Naravno je baš lepa poruka i mislim da je lepi stvar za ovaj srednji škola, isto za cijeli grad. Prikazivanje njemačkog austrijskog filma Space Dogs u gradskom pozorištu Jazavac u Banja Luci večeras je otvoren filmski festival Cinema Paralele. Publika će tokom tri festivalska dana moći pogledati 14 ostvarenja. Ovaj festival posvećen je podršci nezavisnim i inovativnim filmovima sa naglaskom na prikazivanju stvarnosti kroz film. Festival skreće pažnju na značaj umjetničkog filma i namijenjen je afirmaciji mladih filmskih stvaralaca. Cinema Paralele ove godine ima svoje drugo izdanje, izuzetno je značajan festival jer će moći da prikaže neke od višestruko nagrađivanih filmova na velikom platnu. Također će moći da podrži i neke od lokalnih talenata. Festival Paralele je međunarodnog karaktera, nije takmičarski. Znači, umjetnički direktor festivala Adriana Trujillo bira filmove i publika će imati priliku da vidi 14 filmskih ostvarenja koji su prikazani, a neki od njih dobili nagrade na najvažnijim filmskim festivalima u Evropi. Ljetno izdanje 71. filmskog festivala Berlinale, u kojem učestvuje i publika, otvoreno je i trajaće do 20. juna. Drugi dio velike filmske smotre počeo je velikom premijerom filma Mauretanac. Program ljetnog izdanja festivala čine uglavnom filmovi prikazani online tokom dijela održanog u martu, uključujući i dobitnike nagrada Zlatni i Srebreni medvjed, koje će biti dodijeljene na gala ceremoniji 13. juna. BH rediteljica Jasmila Žbanić jedna je od ukupno 6 članova međunarodnog žirija 71. izdanja Berlinalea. Toliko u Dnevniku 3. Hvala na pažnji i laku noć.